predsjednik Lukašenko, održana je veličanstvena parada. Međutim, pažnju na to skreću dešavanja vezana oko granice sa Belorusijom. Šta radi Ukrajina u ovom trenutku? Da, ja sam odgledao juče i taj govor Lukašenka pre same parade, pošto je danas dan oslobođenja Minska i praktično dan državnosti Belorusije i velika parada. I zaista su Ukrajinci nagomilali ogromne trupe na toj samoj granici, tako da je jedna vrsta takvog odgovora od strane Rusije i Belorusije, od strane saveznika, bila i neophodna. I mislim da je jasno stavljeno do znanja da se ne igraju s vatrom,